Danas u Novom Sadu pretežno sunčano. Jutarnja temperatura iznosila je 7 stepeni, najviša dnevna 23. Povetarac sa severozapada duva brzinom do 1 metar u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen 1022 milibara. Sutra će u našem gradu biti malo i umereno oblačno vreme. Temperatura u jutarnjim časovima iznosit će 9 stepeni, a u najtoplijem delu dana 26. Slab jugozapadni vetar duvaće brzinom do 3 metra u sekundi. Vazdušni pritisak povišen 1015 milibara. U narednih 5 dana na području Novog Sada imaćemo promenljive vremenske prilike. Sutra će biti umereno oblačno, u nedelju nas očekuje više sunčanih intervala. Početkom naredne sedmice oblačno vreme sa uslovima za mestimičnu kišu. Temperature vazduha u ovom periodu kretaće se u jutarnjim časovima od 9 do 15 stepeni, a tokom dana od 16 stepeni u sredu do 29, koliko će biti izmereno u ponedeljak. Očekivane biometeorološke prilike uticaće povoljno na većinu hroničnih bolesnika. Izvesne tegobe se mogu očekivati kod osoba sa povišenim krvnim pritiskom i nervno obolelima. Neraspoloženje i smanjenje radne sposobnosti se mogu javiti kao meteoropatske reakcije.